Svi značajni datumi vezano za, da kažem, događaje značajne od koji su karakteristike pre svega, i zato smo i promenili naziv naše organizacije, sada se zove Savez udruženja boraca narodnooslobodilačkog rata 41.-45. i 90.-99. Sada nosimo naziv Savez udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova Srbije. Znači, svi značajni datumi iz Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata i datumi 90. i 99. Obeležavamo, Sremski front je jedna velika bitka koja je bila poslije Batinske bitke, to je bila, da kažem, Batinska bitka je ujedno u isto vrijeme, ona je 11. novembra, a operacije za Sremski front je počelo već u novembru do aprila. Tako da smo ubrzali taj, da kažem, naš, kad su u pitanju borci, i ubrzali su, kažem, da dođe do slobode. Znači, trajeva je do 12. aprila kada je napravljen proboj, i tada četiri armije, prva, druga, treća i četvrta, su zajedno sa Crvenom armijom oslobodile državu, i 9. odnosno 15. maja 1945. došla je sloboda.